Memorijalni turnir u malom futbalu Vaso Žaban Momo odgođen je za srijedu 5. avgusta zbog vremenskih prilika, tako da je i prijavljivanje ekipa produženo do srijede u 12 sati. Prijava ekipa se vrši u prostorijama Centra za sport i rekreaciju na gradskom stadionu. Uplata po ekipi iznosi 100 eura, a izvlačenje parova će se obaviti u 13 časova u prostorijama centra. Turnir se igra po sistemu 4 plus 1 igrač, a ekipa sačinjava 12 igrača u jednoobraznim numerisanim dresovima. Utakmice će se odigravati na terenu malih sportova gradskog stadiona u Nikoljcu. Organizator turnira je Centar za sport i rekreaciju, pokrovitelj opština Bijelo Polje. Prva nagrada je 3000 eura, druga 1500, treća 750 eura, dok će najboljem igraču turnira i golmanu pripasti 100 eura.